6. april, dan je grada Sarajeva. 41. prvi put bombardovano, 45. oslobođeno od fašističke okupacije u Drugom svjetskom ratu. April je mjesec u kojem je počela najduža opsada u istoriji jednog grada. Odavanjem počasti i polaganjem cvijeća na spomen obilježjima i jutros je počelo obilježavanje najvažnijeg datuma u istoriji Sarajeva, ali i datuma od nemjerljivog značaja za Bosnu i Hercegovinu. Sarajevo je tokom svoje dugogodišnje historije imalo mnogo teških trenutaka. Juče smo obilježili početak opsade grada Sarajeva stazom sjećanja. Prilika je ovo i da se zahvalimo svima onima koji su svoje živote dali i utkali da bi mi danas živjeli slobodu. Da bi živjeli u slobodarskom, antifašističkom, prekrasnom Sarajevu.